Whoa!
комитет технічно. Thank you.
Hvataj, ti li naši! Eto je! Yes.
Thank you.
slobodna mudra. Pa dva slobodna sudija, bre. E, bonus. Bonus, bre. Bonus. Thank you.
sad je bonus tek. Evo ti, a si uško ušlo da ne znam da šta gledati, evo. Thank you.
Thank you.
Ivane! Ivane, staj! Faka, Ivane! Lopte, možete, žuborejte!